Gost ramazanskog programa na Sandžak televiziji bio je narodni poslanik u Skupštini Srbije, gospodin Muamer Zukorlić. On je tom prilikom komentirao izbor da bude na čelu odbora za obrazovanje i nauku, ističući da je taj odbor odjednom postao bitan, a kada bi se izvršila anketa koja je prije njega bio na čelu tog odbora, rijetko ko bi, ističe Zukorlić, znao. Moj izbor za poziciju predsjednika odbora za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj i informatičko društvo, evo, on je odjednom postao bitan. Sada da izvršite anketu u državi ko je bio predsjednik tog odbora u prošlom sazivu, pa ja ne znam, osim novinara koji prate baš parlament, da znaju ko je bio. Čak mnogi ne znaju da postoji taj odbor. Eto. A sad je odjednom postalo to najvažnija stvar u državi, sudeći po nekim uznemirenim medijima ili političarima. Tako da ovaj, time se opet potvrđuje da je ljudski faktor ključ. To je kao i šansa svaka, vlast, pozicija, položaj su kao lopta. Znači, loš igrač kad dobije loptu na terenu, on ne zna šta će s njom. Da bi da izbije negdje. A dobar igrač da gol. Dakle, to je ta razlika. Lopta je jedna te ista. To je tako i sa ovim pozicijama. Zukorlić se osvrnuo i na temu internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, navodeći da je laž da ovaj univerzitet ima problem sa svojim legalitetom. Laž je, zapamtite. I ono što je onog dana rekla gospođa Jerkov, i ono što oni pokušaju, laž je da univerzitet ima problem sa legalitetom. Nema problem sa legalitetom. Univerzitet ima problem sa nekoliko članova akreditacione komisije koji su bili vezani za Demokratsku stranku i sa nekoliko članova akreditacione komisije koji pripadaju toj monopolističkoj oligarhiji i koji bi da opstruiraju univerzitet iz tih oligarhijsko-ličnih interesa. Jer znate, ako neko upiše te studije, on nije njihov student. Ako je neko doktorant ovog univerziteta, on nije njihov doktorant. To znači da oni ne mogu odlučivati njegovoj sudbini. To znači da mu oni ne mogu uzeti novac. To znači. I treća linija je korupcija. Treća linija opstrukcije su korupcionaške linije koje evo danas vi, recimo, imate razne afere po Srbiji o takozvanim, ne znam ti, lažnim diplomama bez ispita, bez časova. Da li se neko pita da su to sve univerziteti koji su akreditovani? Znači, te afere koji se tiču lažnih diploma su vezane za akreditovane univerzitete. Da li se neko pita ko je akreditovao univerzitet koji prodaje diplomu? Zašto se niko ne nađe da ospori jednu našu diplomu? Jednu diplomu. Zašto se ne desi kod nas ni starleta, ni političar, ni ovaj, ni onaj, da sporno završi fakultet? Ne, gospod. Ovdje jedino mogu da dođu pa da mi se žale, ne znam, ovaj je pao mnogo puta, ovaj profesor težak ne da se položi i tako dalje. To jedini problemi su te vrste kod nas. Gospodin Zukorlić je na samom kraju razgovora poslao poruku roditeljima i budućim studentima da ne postoji niti trun sumnje u legitimnost ovog univerziteta, te da je u oktobru mjesecu prošle godine Vlada Republike Srbije donijela odluku u kojoj stoji da je internacionalni univerzitet potpuno legalan i da su sve diplome sa tog univerziteta validne. Hoću da javnost zna, mi imamo, pored tih ranijih rješenja i dozvola, mi smo ponovno, jer je bilo opstrukcija iz te komisije od nekih pojedinaca, od medija, pa smo ponovo zatražili od vlade da donese odluku. I ona je donijela odluku jednoglasno. Glasali svi ministri i oni koji vole taj univerzitet i oni koji ne vole taj univerzitet. U oktobru mjesecu prošle godine je donijeta odluka vlade u kojoj stoji da je to univerzitet potpuno legalan i da su sve diplome, sve isprave tog univerziteta validne. Jer ja sam Ljajić glasao. Pa eto, mislim da je on glasao, nisam pitao za njega direktno, ali samim tim što nema ni jedan protiv, to znači da je on glasao. Ne znam zašto. Ili je promijenio mišljenje, ili je htio da naljuti šefa. Prema tome, dakle, hoću da znaju roditelji, da znaju studenti, da ne postoji ne samo bojazan, nego ni sumnja. Ova odluka koju je donijela vlada se daje poslije akreditacije. To je zadnji nivo legitimacije, legalizacije jednog univerziteta.